Job Info Centar 2016. godine počeo je sa radom na projektu Znanjem do posla. Ovaj projekat realizuje se u Pirotu, Knjaževcu, Novom Pazaru, Kruševcu i Kragujevcu. Job Info Centar ima za cilj zapošljavanje i obuku mladih, karijerno savjetovanje i vođenje, a pomaže i mladima koji su u potrazi za poslom i žele kvalifikaciju ili prekvalifikaciju. Preko 2500 mladih imamo u bazi podataka, preko 100 njih je dobilo neki vid usluge što se tiče same obuke na radnom mestu, preko 65% njih je ostalo da radi u tim firmima. Preko 15 firmi je sa nama sarađivalo do sada, preko 2000 mladih je iskazalo zadovoljstvo preko ocene 4,5, tako da, eto, što se tiče tih brojke, one govore same o sebi, a kao što znate, prisutni smo i u okviru lokalne samouprave i oni su prepoznali naš rad, imamo memorandume sa svim školama, kako osnovnim, tako i srednjim, sa višim školama, sarađujemo i sa fakultetima u Nišu. U toku je i prijavljivanje kandidata za obuku na radno mesto za zanimanje putar za 10 kandidata u firmi AD Drumovi. Obuka će trajati 2 meseca, a mogu da se prijave mladi do 30 ili 35 godina ukoliko pripadaju teže zapošljivoj kategoriji stanovništva. Svaka mlada osoba imaće svog mentora koji će pomagati u savladavanju svih teorijskih, ali i praktičnih obaveza, dok će oni na kraju polagati teorijski i praktični test, a svakako najbolje će dobiti i priliku da ostanu i da rade u firmi. Što se tiče samog konkursa, otvoren je još nekih 15-ak dana. Sve što je potrebno jeste da popune prijavni obrazac koji ćemo im poslati ovim putem ili na mail ili već kako god. Kada nas kontaktiraju, dogovorit ćemo se, nakon toga napravit ćemo CV i uraditi procenu kompetencija i po isteku roka sve te prijave poslaćemo poslodavcu gde će on odraditi i selekciju kandidata i mladi će nakon toga krenuti na obuku koja će, kao što sam rekao, trajati 2 meseca. Prošle godine više od 600 mladih je dobilo neku od karijernih usluga koje nudi Job Info Centar, kaže Cenić. Podseća da su u saradnji sa Marmilom organizovane obuke za magacionere. Uskoro će biti raspisan konkurs za obuku na radnom mestu za trgovce i prodavce u ovoj pirotskoj firmi. Sa Liscom iz Babušnice organizovane su obuke za CNC operatera u tekstilnoj industriji sa Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima za ličnog pratioca deteta, ali i sa novom firmom Makaron Moda koja uskoro počinje sa radom u Pirotu.